Zahvaljujući rudniku i termoelektrani, stanovnici Ugljevika već decenijama u prosjeku imaju skoro najveća primanja u Srpskoj. Da nema ovog preduzeća, Ugljevik bi prema preostalim prihodima bio u kategoriji nerazvijenih opština. Trenutno, loši odnosi lokalne uprave i rudnika i termoelektrane nanose štetu u poslovanju ovog privrednog giganta i elektroprivrede. Optužbe na relaciji uprave rudnika i termoelektrane i načelnika opštine Ugljevik Vasilija Perića. Dok uprava Rite optužuje načelnika za opstrukcije preduzeća, načelnik Perić oštricu okreće ka upravi rudnika. Poslednja u nizu je optužba za navodnu prodaju zemljišta kompaniji Komsar. Aktuelna uprava i rudnik i termoelektrane Ugljevik do sada nisu prodali ni jedan kvadratni metar zemljišta Komsaru, tako da sve to što je se iznosilo u javnosti od strane aktuelnog načelnika je bilo sa ciljem da unese nemire kod naših radnika. Vasilije Perić tvrdi da je tu prodaju spriječio. Na sjednici nadzornog odbora koji je održan u prethodnom periodu trebalo je da se nađe na dnevnom redu. Na našu reakciju oni su to povukli, ali vidjet ćemo šta će biti posle izbora. Taj ugovor nije završen? Pa nije, ja mislim da je namjera rukovodstva da to završi. Motivi i namjere načelnika Perića koji tvrde upravi Rite stoji i za opstrukcije javnih nabavki za remont, koštale su ovo preduzeće i elektroprivredu najmanje 70 miliona maraka. Također tvrde da su se, kako su ih nazvali, dvorske firme lokalne zajednice, žalile na sve moguće nabavke, a nisu imale reference za obavljanje složenih poslova remonta. Tako da smo mi morali da prolongiramo remont sa aprila mjeseca na oktobar, što je imalo za posljedicu veliki broj ispada zbog pucanja cijevi najviše u kotlovskom postrojenju. Naravno, to je bila velika šteta finansijska, zato što je 2022. godina bila takva da je cijena na tržištu bila velika. Recimo, direktna šteta je bila negdje oko 27 miliona, a što se tiče elektroprivrede još i veće, jer su morali da kupuju energiju. To su, dakle, gnusne optužbe na moj račun i ja ću najvjerojatnije podnijeti tužbe protiv onih koji to čine, jer su to bukvalno laži. Dakle, ali i ovu priliku koristim da pozovem sve naše privrednike sa područja opštine Ugljevik da učestvuju na tenderima i da konkurišu, naravno, u skladu sa zakonom. Naravno, ne tražim da imaju prioritet. Okolnosti u vezi sa ugovorom sa Komsarom i štete iz 2022. godine samo jednim dijelom potvrđuju loše odnose između lokalne uprave i ovog privrednog giganta, koji po osnovu koncesije godišnje izdvaja oko 5 miliona maraka u budžet ove male, ali bogate opštine. To, nažalost, za posljedicu ima i blokadu drugih aktivnosti koje pominju naši sagovornici, kao što je izgradnja vodovoda, dalekovoda, infrastrukturnih radova koje su u obavezi rudnika i termoelektrane, ali za koje kasne građevinske dozvole i druge odluke lokalne zajednice.